Dobroveče, poštovani gledalci, na programu Radio Televizije Novi Pazar pratite intervju. Moj večerašnji gost je osnivač SDP a SDP, a njen aktuelni predsjednik, aktuelni ministar i podpredsjednik u Mladi Republike Srbije, gospodin Rasim Ljajić. Tema će biti sakako prestojeći izbori. Dobroveče, selam, olejkum i dobrodošli. Dobroveče, u selam i pozdrav i selam svim onima koji sada gledaju ili slušaju, ako već ljudima nismo dosadili sa stalnom pričom. Do kraja ove predizborne utakmice ostalo malo više od tri nedelje. Vi redko kad grešite u predviđanjima. Kakva su vaša očekivanja za 21. i dan posle? Ne bi su puštili neke procene oko rezultata. Za nas je najvažnije da ljudi izađu u što je moguće većem broju, da zaista svako izađe, da li će on glasiti za nas ili za nekog drugog. Ovo je prilika da ljudi kazne one ako nisu dobro radili ili nagrade ljude koji su... Uh, uradili ono što su ljudi od njih očekivali. Ja mislim, objektivno govoreći da smo ove četiri godine napravili puno, uradili puno, izlazimo pred birače sa tim uh, rezultatima, ne izlazimo sa nikakvim praznim pričama ili velikim obećanjima, ne izlazimo sa nikakvim optužbama prema bilo kome, kao što vidite, trudimo se da vodimo jednu krajne, mirnu i civilizovanu kampanju, nema potrebe da pričamo o bilo kom drugom. Na kraju krajeva svi smo tu manje više poznati jedni drugima, svi jedni druge dobro znamo. Pazar je još uvek, jeste velik grad, ali toliko mali da na kraju krajeva ljudi iz Komšiluka, ljudi iz grada znaju sve nas koji se bavimo nekim javnim poslom, prema tome neće im biti teško u tom pogledu da se opredeljuju. Ja se samo nadam, ne samo sada, nego na svim budućim izborima i to jeste pojenta da ljudi glasaju i opredeljuju se na osnovu toga da li je neko za njih nešto uradio ili nije uradio. Sve drugo su prazne priče, sve drugo apsolutno je, ne znači ništa u odnosu na to šta su ljudi, da li su ostavili neki trak za vreme svoje vladavine. Zašto vi u Sančačkoj demokratskoj partiji u tolikoj meri insistirate na relaksaciji odnosa i često ostanete i nemi na neke napade i na njih ne odgovarate? A suviše to dugo traje silna energija je potrošena na te osugobljavanje. Razlike koje među nama postoje, među ovim, ali tri ključnim strankama, će ostati. Šta god mi jedni od drugima rekli te razlike postoje, ljudi znaju kakve su razlike, ideološke, političke, ako hoćete ljudske, one postoje. I mi smo manje više toliko dugo na sceni da svako može da mirne duše i čiste savesti se opredeljuje na osnovu informacija koje ima, saznanja koje ima na kraju kreva da vidi ono šta je ko za njih radio. I relaksacija je bitna da bi bilo kod dođe na vlas mogo da realizuje bar nešto i ostavi nekom drugom bolji pazar nego što ga je zateko. Suština vlasti jeste upravo u tome da kad odete sa vlasti, možete da kažete da ste nešto uradili. Pokažete prstom, napravili smo to, uradili smo to za vreme e, mandata. Sve drugo se zaboravlja. Sve drugo za pet minuta se e, zaboravi. Da li se neko osjeća neke izjave? Ma niko više to ne sluša. Šta je ko rekao, kakav je intervju dao, šta je e, napisao? Ne kažem da je to sve nevažno. Nije. Ali ljude to više ne zanima. Ljude zanima šta su oni dobili od toga što je neko vršio vlas četiri godine ili pet godina ili, ili deset godina. I kad se podvuče crta da se vidi da ti ljudi su stvarno nešto uradili, pazar je sad bolji nego što je e, bio. I ja verujem da je pazar ne bolji, nego je mnogo bolji nego, nego pazar prije deset e, godina. Morate stvarno biti toliko zlonamjerni, tendenciozni, pa reći sve je isto, nije ništa isto. Pazar je dramatično promenjen. Trudili smo se da a, pazar menjamo nabolje. Trudili smo se da ne dajemo obećanje, već tek kad uradimo da kažemo da smo nešto uradili, jer možete dati obećanje, ali ta obećanja nekada ne, ili dobrim delom ne zavise čak ni od vaše volje da, da li će ona realizovati. Dese se okolnosti na koje ne možete da utičete. Zato su obećanje jako opasne i vrlo i vrlo, i bar ja se trudim da ih vrlo redko i, i, i dajem i da ih dajem tek onda kad sam skoro 99% siguran da će one biti realizovane. Kako je to vlast, odnosno kakvi političari trebaju građanima, posebno mislim na građane Novog Pazara, Sjenice, Tutina, Priboja, Prijepolja, Sanđaka? Kao što vidite, mi sad vodimo jednu kampanju koja je drugačija i od drugih stranaka i drugačija od kampanja koja smo mi ranije vodili. Vidite na plakatima ljude koji su kandidati za odbornike. To nikada niko nije radi. Ovo su izbori za lokalne organe vlasti. Ovo su izbori za gradonačelnika Novog pazara. I zato mi u prvi plan stavljamo te ljude. Ko je kandidat za gradonačelnika? Stavljamo naš kandidat Nihad Biševac. Stavljamo kandidate za odbornike. Stavljamo njihove slike da ljudi znaju za koga glasaju. Dakle, da, vi glasate za stranku, glasate za našu listu, ali znate na ko će biti na toj listi i ko će biti sutra u opštini. Nema tu nikakvih nepoznanica kod nas. Jer smo vrlo jasno rekli da ljudima treba da predočimo ko su naši kandidati. Ovo je jedan miks, idealan miks koji smo napravili. Ova lista liči na pazar i po toj strukturi, kako ćete, i nacionalnoj i rodnoj lista koja, koja apsolutno zaslužuje podršku birača lista koja zaslužuje jedan veliki e, respekt i nadam se da će građani to prepoznati i ovi 20 dana e, kampanje imaće prilike da još se bolje upoznaju sa, sa e, kandidatima i tu neće biti nikakvih skrivini i sad e, igara. Ono što nudimo e, u izlogu toga ima i, i e, u radnji. To su ti ljudi koji će vas sutra predstavljati. To su ljudi od koji treba da tražite da ispune vaša e, očekivanja. A da li je to najbolje što naju pazar ima u ovom trenutku? Pa, ovo mi smo se trudili da sastavimo najbolju moguću listu. Sigurno ima i ljudi koji su zasluživali, ali koje verovatno čuvamo za neka uh, mesta sutra u izvršenoj vlasti, uh, ali ovo je lista gde nemate razloga da se stidite bilo koga. Ovo je lista uh, od ljudi koji su i dokazani uh, i, i, i provereni, ljudi koji su sutra sposobni da predstavljaju grad, da predstavljaju pazarce, ljudi koji su spremni da slušaju ljude, jer najgora stvar koja može da se desi sa ljudima, i, i nije džabe rečeno vlast kvari ljudi, i stvarno vlast kvari, kvari ljudi. Dođe neko na, na, na funkciju i onda mu poraste pamet, ne vidi onoga s kojim je dojuče pio, pio kahvu. E, tra, trudili smo se da nanađemo dobre, skromne ljude i zato je zapravo slogan ove kampanje za pazar ljudski ako niste dobar čovjek, ne možete biti dobar političar. Dakle, možete biti super hirurg, super inženjera, da ste loš čovjek, tako je, ali ste u, u, struci to. Ali ako ste loš čovjek, a da budete dobar političar, ne, to, to, je, to je izlučeno. To je kontradikcija i na e, Prema tome, mi smo se trudili pre svega da nađemo e, dobre ljude, kao što je e, kandidat i trudili smo se da svi ljudi kandidat za gradonačelnika e, e, Nihat Biševac i da svi drugi ljudi slede zapravo tu e, liniju i tu strukturu i ljudi i karaktera, jer mislimo da to pazaru treba, da, da ljudi mogu da se s tim ljudima e, poistovete, u svakom trenutku i da ko ti ljudi u svakom trenutku, pola dana, pola noći mogu da dođu da kucuju na vrata i kući i u kancelariji sutra i da traže pomoć. Ako sada napravimo presjek stanja u ovog trenutka, kako stojite u gradovima i opštinama u kojima ste na vlasti, a kako u onim opštinama u Sanđaku gdje ste opozicija i što tamo očekujete? Najbolje stojimo u pazaru, realno govoreći. U Prijepolju također stojimo zaista više nego odlični, možda i najbolji odbor, to sam čini mi se i prošli put ovdje govorio, najbolji odbor možda je imamo u Prijepolju u tom organizacijonom smislu. Ljudi su četiri godine izdržali u opoziciji, nismo izgubili ni jednog odbornika, ne znam da smo nekog člana izgubili, to je bio minimalan broj ljudi, a nije lako u današnje vreme četiri godine izdržati u opoziciji. Mi smo jedina praktično stranka relevantna koja je bila u opoziciji u opštini Prijepolje. Sve su to ljudi izdržali, stranka je još narasla, veliki broj novih članova je došao i imamo zaista velika očekivanja kad govorimo o izborima u Prijepolju. U priboju tu nastupamo sa Liberalno-demokratskom partijom u koaliciji i verujemo da ćemo biti druga snaga pojačini posle SNS-a i da ćemo sa njima činiti buduću lokalnu vlast u Priboju. U Novoj Varoši smo na zajedničkoj listi, slična lista kao što je na republičkom nivou i tu verujem da ćemo imati aktivno učešće u izvršnoj vlasti. U Sjenici naše očekivanja su velika nakon velike promjena koje smo imali i u stranci. Prilično je promenjena struktura i članstva i rukovodstva želimo i pokušavamo da zadržimo stare aktiviste članove članovi da pravimo tu kombinaciju novih ljudi koji su došli i ovih star i stari, da svako u stranci ima mesta i ono što ljudi ovdje ne razumiju, nema ovdje prvoborac. Ovo je, ja to stalno pričam, ovo je kao da svake nedelje morate da igrate utakmicu. Ne možete vi jednom postanete član stranki i od toga samo da tražite da vam stranka ispunjava vaše želje, a vi da samo koristite tu člansku kartu kao legitimaciju za ispunjavanje tih ti, ti želja. Ovdje stalno morate da igrate neku utakmicu, stalno morate da pobeđujete da bi sutra mogli da očekujete od te, od te stranke nešto da za, za uzvrat. I to je najteže u, u našim uslovima pomiriti, nikako ljudi da, da, da shvate da je ovo permanentna borba, permanentan rad na stranačkoj infrastrukturi, da morate da pravite kompromise, česte kompromise kao što je pravite u kući, kao što je pravite u, u, u društvu, u zajednici gde živite, u stranci tek morate da pravite kompromise sa samim sobom i sa drugim, i sa drugim ljudima. U Tutinu imamo jedan sad zama, tu imamo najviše mladih ljudi koji su ušli u stranku i koji će voditi ovu kampanju. Tu je možda i najviše promjenjena struktura onih koji će nositi i voditi voditi stranku. Očekujem da zaista dobar rezultat i očekujem da budemo deo buduće izvršne vlasti u Tutinu. Ovoga puta, da skratim priču, očekujem da budemo i dominantna vlast, dakle kao prva stranka ili kao druga, druga stranka po ječini, uglavnom da budemo u izvršnoj vlasti u svim sanačkim opštinama. Poznato je 12 igrača za parlamentarne izbore na lokalu je došlo do, ajde da kažemo, ukupnjavanja. E, tako da je negde ponuda, evo recimo na ovom pazaru, e, ove godine drastično manje. Od sada su to četiri liste. Kako to komentarišete? Ja mislim da je to dobro. Mi smo svake godine imali razne stranke, strančice koje se pred izbore formiraju. Ovo je mnogo težak posao. Ljudima se učini da svako ovo može da, da, da radi. E, meni nije pre, prevario i davao sam ljudima toliko odrešene e, ruke i ako smo bilo koga pomerili malo sa mesta, dobili smo najljučijeg neprijatelja. Znači, ljudi su očekivali da jednom datom mesto je za, za sva ljuta vremena i da na to mjesto će oti, iz tog mjesta će otići u, u, u penziju. Ljudi ne znaju da je ovo posao koji svaki drugi da morate date i pružite neke uh, e, rezultate. A ako neko misli samo da to mjesto koristi za ličnu n, n, promociju, lično bogaćenje pre svega, to je, to je nedopustivo. Za, zašto bi to mi e, tolerisali? I, nažalost, ovo je takav posao da morate neke ljude da pomerate. Svako kog sam, kog sam pomerio, dobio sam mogućeg, uh, ne ljučeg mogućeg ličnog neprijatelja, verovatno za, za vijek vijekova. Ali naprosto se ti mora da živite. Ja ne mogu da uništim stranku i sudbine hiljade ljudi zbog jednog, dva ili pet uh, ljudi koji su uh, umislili da su Bogom dani i da cijel život mogu da uh, tu na tuđim leđima uh, lešinare i da stiču profit uh, i bogatstvo. Tako dakle, da ja mislim da je ovo dobro da se politička scena ukrupnjava, jer iz toga će zaći neki kvalitet. Uh, druga stvar jeste važna koja treba da se desi i to jeste ova misija koja se vraćamo. Dijemo da normalan politički odnos sa strankama i u vlasti i u opoziciji. Ne moramo da se volimo. Nemo, kao što sam rekao, razlike su ogromne, ali minimalna komunikacija treba da postoji, da nismo ljuti prijetili da ne ratujemo kao što je to bilo godinama unazad svega i svačega je bilo. Gore mi je bilo kad bi došla kampanja jer uvek strahujte da neko ne, ne pogine, da neko ne, ne strada, da se ljudi ne, ne tuku. Ja mislim da smo bar došli do tog nivoa da to izbegnemo. To je veliki napredak u odnosu na ono što smo, što smo imali. Ako zadržimo taj nivo odnosa među, među strankama, bez dakle, nekog grljenja, ljubljenja, ne, voljenja, to nije realno. Ja mislim da je dobro da mi takmičimo se u idejima, u programima, u ljudima, da se takmičemo u tome ko je šta uradio i ko će šta uraditi, ko može više da uradi za pazar, mislim da smo mi našu misu ispunili. Evidentan je izostanak teške retorike, teških reči između vaše stranke, to je Stančke demokratske partije od Sančaku i stranke recimo Muamira Zukorlića koja vam je opozicija. Pa mi, vidite, nas su napadali koalicijani partneri <laughs> s kojima delimo, delimo vlast, menjivali su nam ljude, mi nismo odgovarali. Zato što smo sad fokusirani na, na ovo, na ovu kampanju i da ona bude potpuno drugačija, da pokušamo da bude drugačija. Mi ćemo svakako odgovarati na, na, na optužbe koje, koje budu u, u, u ovoj kampanji. Ali da prvi započinjemo i da nam to bude osnova, srž kampanje, da mi govorimo o, o, o drugima, zašto bi to radili? To bi značilo da mi ništa napravili nismo, da mi moramo da vodimo takvu vrstu kampanje. Mi to ne moramo da radimo. Mi treba da ljudima kažemo zašto treba da zaokruže broj jedan. I na republičkoj i na ovoj lokalnoj listi. Toliko su nam jaki argumenti da nema potrebe da mi loše govorimo bilo, o bilo komi. Kao što sam rekao, svi nas znaju. Šta ja mogu novo da kažem ili neko meni što da kaže novo? Sve je vava rečeno, ispričano, izlagano. Znači, nema više šta novo. Evo danas jedna novina pustila da ću da idem za ambasador u Turskoj. Vidite kakva besmislica. Vidite kakva besmislica. Znači, pusto je vest, tačno, tendencijozno, namerno. Znači, kada bi ja to uradio? Pa kada bi... Ne znam što treba se desi. Znači, prvo ja ni za to mjesto nisam. Nisam ni zainteresovan. Niti bi ja to znao da radim. Niti to ne interesuje. To je za mene dosadno, ja to ne mogu. Ja sam radoholik čovjek koji stalno iziskuje neki posao koji zahteva energiju, kreativnost, rad. Ovo je jedan posao koji je odgovoran, častan, ali za mene dosada. Znači, nikada u životu zamišljao nisam. I ljudi mrtvi hladi napišu da ću da idem za ambasadu. Znači, kako bi to izdaja bila? Znači, olike ljude smo pokrenuli, uvoliku stranku napravili, I sad ja šta da idem... da idem za, za ambasadora. Dobro, znači znamo onda sada diplomatiju nećete. Nikad. Ni, ni sad ni nikad. Znači ni sad ni nikad. I to sam u, u demantiju i, i zapravo i, i rekao. Ali to su podmet, te podmetačine kojih je bilo, koji će ih vjerovatno i, i, i biti, da bi se mi bavili time. Mi ćemo da se fokusiramo na ovo o čemu sam uh, uh, govorio, o našim rezultatima i o našim velikim planovima. Nama iduće nedelje već stiže ponovo predsjednik uh, Vučić, da ćemo uh, otvoriti neke uh, radove na važnim uh, deonicama puteva u uh, Sanđaku, najaviti neke druge uh, projekte. To je naša politika. Dakle, ako hoćete da glasate za nas, za to što radimo, ja mislim da je to važan argument i adut za nas u ovoj kampanji. Ako hoćete da glasate za neko ko govori nešto, priča, obećava, iznosi političke programe, poštujemo. Poštujemo. Ali ja mislim da je vrednije ovo da li ćete nešto na, konkretno za ljude napraviti, da poboljšamo kvalitet života ljudi, standard ljudi, da napravimo puteve, izgradimo škole, bolnice. To je naša politika. To je naša misija na kraju krajeva. Za 10 ili 20 godina sećući se ljudi samo toga šta je urađeno i šta je napravljeno. Kada se tiče parlamentarnog nivoa, kako su tu vaše očekivanja? Da li se u nekom trenutku zbog bojkota dela opozicije možda legitimitet ovih izbora može dovesti u pitanje pa da ponovo na birališta ovim povodom ne budemo morali recimo za dve godine kada budu i predsednički? Vidite, bojkot je propa onog trenutka kada je pokret slobodnih građana koji je tvrdio da neće izaći na izbore, odlučio da izađe na izbor. Jer je samo opozicija govorila, ja sad ne govorim ovdje kao neka druga strana, zato što kao vlast, oni kao opozicija, pa i kritikujem zbog toga. Evo, analiziram situaciju. Dakle, sami su oni govorili da nije važno ko će izaći na izbore, ako ne izađu pokret slobodnih građana i Savez za a, Srbiju, bojkot je uspeo i to je percepcija koja će se, i osnovni utisak koji će se steći i u domaćoj i u međunarodnoj javnosti da opozicija bojkotuje izbora. Sve druge sitne stranke koje učestvuju na izborima, to je efemerna Uh, efemerna stvar i ne mogu poremetiti ovaj opšti utisak da glavne stranke bojkotuju izbor. Onog trenutka kad je se pokret slobodnih građana predomislio i odlučio da izađe na uh, izbore, to je naravno legitimna stvar, bojkot, ideja bojkota je propala. Osim toga, vi za bojkot morate da imate međunarodnu podrušku. Evropska unija naprosto, je, ne, o, samo u Srbiji, ne podržava i najavu bojkotu u Crnoj, u Crnoj Gori. Su I vrlo jasno rekli, ne podržavamo ideju bojkota nigde u, u regionu Zapadnog Balkana, kao što nisu podržali ideju bojkota lokalnih izbora u Albani. Albaniji. Naprosto, oni smatraju da a, je parlament mesto za razminu političkih ideja, a, debatu koja treba da donese najbolje moguće ideje i rešenja za jednu zajednicu i za Jedno, jedno društvo. I treća stvar, vi za bojkot morate imati kritičnu masu ljudi koja taj bojkot podržava. Da li to ovdje ima? Pa nema. Probajte sad da organizujete neki skup na toj ideji bojkota, vidjet ćete da ne postoji energija, ne postoji entuzijazam, ne postoji taj stepen podrške koji je dovoljan da se stvori utisak o snazi onih koji izbore bojkotu. Dakle, ja samo analiziram naprosto kao da sam sad nezavisni analitičar. Na kraju četvrta stvar, da li bojkot uspio ili nije pokazat će izlaznost na izborima. Ne postoji drugi kriterijum. Nema drugog kriterijuma. Ako izađe više od 50% ljudi ili oko 50% ljudi, Dakle, ideja bojkote je propala. Nikada nijednim izborima nije zašlo 100% ljudi. Imate Imali smo koliko smo imali izbora, 50, 55, 50, 56, zato što je veliki broj ljudi u inostranstvu, vodi se u biračkom spisku, ali žive vani. Naprosto to nije realan rezultat, jer je procentualno je daleko i realno je više ljudi izašlo na, na izborima. Ja vjerujem da će više od 50% ljudi izaći na, na ove izbore, čim će se ta ideja bojkot dodatno a, delegitimisati a, i da će se vrlo brzo napraviti vlada koja će nastaviti sa promenama, reformama i koja će nastaviti pre svega sa uh, ekonomskim realizacijom ekonomskih programa i, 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 i projekata koji znači poboljšanje životnog standarda, kvalitet, poboljšanje infrastrukture. To je nešto na što politika treba da se bazira. Imajući u vidu trend vladajuće stranke, a opet sa druge strane i ovo apostrofiranje neophodnosti pluralizma sutra, to je posla 21. u Skupštini, koliko mislite da će na njemu i međunarodna zajednica insistirati i koliko će se uopšte međunarodna zajednica time baviti? Ova međunarodna zajednica nije ista kao međunarodna zajednica prije 10 ili 15 godina. Dramatične su promjene u čitavom svijetu, gotovo nepojmljive. Ja koji sam tu akter svi ti godine, ako poredim sad stanje i ono pre 10 godina, to su dve kategorije gotovo neuporedive. Ako uporedim, čak i ljude ako upoređujem, sagovornike iz međunarodne zajednice, to je takođe nebo i zemlja sada i odnosno na protekli period. Mnogo je ranije bilo i kvalitetnijih kadrova, kvalitetnih diplomata, uopšte ljudi koji su u aktivnoj međunarodnoj politici i međunarodnim odnosima koji su predstavljali svoje zemlje. Ovo je, ovo je era naprosto populizma u čitavom svijetu. Samo je da se nadamo da će ta era što prije da prođe, jer ako pogledate sad i ovu pandemiju, vidjet ćete gdje su ljudi najviše stradali u zemljama gdje su populisti na vlasti. Tamo gdje su ozbiljni ljudi na, na vlasti, kao što je u Nemačkoj, Angela Merkel, imali ste najbolju situaciju, potpuna kontrola, upravljanja krizom, stabilnost, poruke koje se šalju, predvidljivost. A ovi koji su davali obećanja ovakva, onakva, koji su naprosto težili za tom rostom publiciteta, u mnoge moćne sile u, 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 svijetu imali su katastrofalno vođenje sa a, krizom i nažalost posljedice su ogromne i po ljudske živote, a sutra i, i po a, ekonomiju. Tako da, da, da svijet se više sad bavi samim sobom nego što se bavi a, nama, te mi to da priznamo ili a, ne. A, debata u parlamentu je važna, vidjet ćemo ko će proći od ovih strana kako je učestvo tu puno stranaka koje učestvuju na a, izborima, uprkos toj najavi bojkota o kojoj ste a, govorili. Radišt spektar i levice, i desnice, i centra, i ovih i, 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 i oni, sve zavisi ko će sutra ući u a, parlament i ja očekujem pre svega da se vlada što preformira, da vlada krene da, da, da rešava probleme, da se bavi onim stvarima koji ljudi očekuju i ovu debatu koja je neophodna, da se društvo stabilizuje, da imamo jednu normalnu političku komunikaciju, jer ta društvena stabilnost je preduslov napretka svake zajednice i svake države. Gospodin Ljajić, iscrpili smo ovo predviđeno vreme za vaše gostovanje. Ja volim samo za kraj još da pitam, jutro posle 21. šta dalje? Šta 22. Posle? <laughs> šta 22. nastavlja se ovo o čemu ste govorili? Kao da ništa nije bilo. Neće tu biti nekog velikog slavlja, jako će biti razloga za slavlje. Nastavljamo da radimo, trudit ćemo se da najbolje ljude biramo u izvršnoj vlasti. Biće promjena svakako. Oni koji nisu zadovoljili, biće promenjeni, ali nikakvih velikih tu dramatičnih dešavanja neće, neće biti. Srećna na izvorima. Hvala vam. Hvala vam što ste bili moj gost. Gost radio televizije Novi Pazar u ovom intervjuu bio dakle gospodin Nasim Ljajić. Hvala za pažnju. Ostanite uz naš program.